81. 81. Prošlost 1. Fortid 1. Pisati. Skrive. On je napisao pismo. Han skrev et brev. A ona je napisala razglednicu. Og hun skrev et kort. Čitati. Lese. On je čitao reviju. Jeg leste et magasin. A ona je čitala knjigu. Og hun leste ei bok. Uzeti. Ta. On je uzeo cigaretu. Han tok en sigarett. Ona je uzela komad čokolade. Hun tok et stykke sjokolade. On je bio nevjeran, ali ona je bila vjerna. Han var utro, men hun var trofast. On je bio lijen, ali ona je bila vrijedna. Han var lat, men hun var flittig. On je bio siromašan, ali ona je bila bogata. Han var fattig, men hun var rik. On nije imao novaca, nego dugove. Han hadde ikke penger, men gjeld. On nije imao sreće, nego peh. Han hadde ikke flaks, men uflaks. On nije imao uspjeha, nego neuspjeh. Han lyktes ikke, men han mislyktes. On nije bio zadovoljan, nego nezadovoljan. Han var ikke fornøyd, men misfornøyd. On nije bio sretan, nego nesretan. Han var ikke lykkelig, men ulykkelig. On nije bio simpatičan, nego antipatičan. Han var ikke sympatisk, men usympatisk.